Vlasti Bosne i Hercegovine hitno moraju zatvoriti kamp na Vučjaku, upozorenje koje danas stiže iz Evropske unije. Poručuju da migranti ne mogu da prezime na otvorenom i da nadležne državne institucije imaju zadatak da što prije obezbede dodatni smještaj. Kažu i da su se vlasti u Bihaću i Unsko-Sanskom kantonu do sada borile same i da je vrijeme da im država priskoči u pomoć. Iz Ministarstva bezbjednosti odgovaraju da već duže vrijeme pokušavaju da nađu lokaciju za smještaj migranata, ali da one koje su do sad ponudili Evropska unija nije prihvatila, obrazlažući da nisu adekvatne i da zato ne žele da ih finansiraju. Nadaju se da će se lokalne vlasti potruditi i uskoro ponuditi novu lokaciju, a do tada će izgraditi još jedan prihvatni centar u okolini Sarajeva, gdje će dio migranata iz Unsko-Sanskog kantona moći da prezimi. Vlada Unsko-Sanskog kantona umeđu vremenu je reagovala na izjavu federalnog premijera Fadila Novalića da ima informacije da su nenamjenski trošili dio od 4 miliona maraka koliko je doznačeno za pomoć Bihaću. Tvrde da to nije tačno, te da su 2,5 miliona usmjerili na pomoć u pružanju zdravstvenih usluga migrantima, a 1,5 miliona maraka za poboljšanje bezbjednosne situacije. Pozivaju premijera da posjeti Unsko-Sanski kanton jer, kako tvrde, nikada nije obišao ni jedan migrantski centar.